danas imamo jednu divnu priliku da i zvanično obelodanimo početak rada nove kotlarnice u Tivolskoj ambulanti, koja je bazirana na ekološkom gorivu, na peletu. Informacije radi, do sada je ova kotlarnica radila na lož ulje, što je i finansijski, a i ekološki gledano znatno ispod današnjih stremljenja da damo kvalitetni oblik energije, prosto rečeno. Ovaj projekat je ostvaren u saradnji sa lokalnom samoupravom, a lokalna samouprava preko stalne konferencije gradova i opština, pri čemu je u ovoj godini zaokružen jedan deo projekta vezan za ugradnju tog novog kotla i za ugradnju PVC stolarije na samom objektu. Ja se iskreno nadam da će u narednoj godini ceo ovaj projekat biti zaokružen na taj način što će se uraditi i termoizolacija fasade, da se i kroz neke dodatne radove zaokruži i da imamo jedan energetski samostalan, a ekološki objekat koji, zahvaljujući svoje osnovnoj delatnosti, može da bude i primjer ostalima, zašto da ne. Sigurno ćete pitati koji je to red veličina u finansijskom delu. Sam koto je oko 6.000 evra, a zamena PVC stolari otprilike tu, otprilike između 650 i 700 hiljada dinara. Ako govorimo samo o korišćenju energenata, ovo je jedini objekat doma zdravlja koji ima samostalni izvor energije, odnosno samostalno grejanje. Svi ostali objekti su priključeni na sistem daljinskog grejanja. A što se tiče samog investicionog održavanja svih objekata doma zdravlja, ovo je samo jedan od objekata koji se radi u ovoj godini. Na teret sredstava lokalne samouprave na investicionom održavanju se radilo i na objektu dečije ambulante na Keju, radilo se u objektu službe hitne medicinske pomoći, a radit će se u narednom periodu, nadam se vrlo brzo, iz sredstava koje je obezbedila nemačka humanitarna organizacija HELP i samo Ministarstvo zdravlja, na objektima ambulante Pazar i na objektu ambulante Tigar. Time bi se otprilike i zaokružila ova priča vezana za investiciono održavanje objekata doma zdravlja. I sami znate da je Pirotski dom zdravlja po tome i specifičan, jer svoju delatnost ne obavlja u okviru jednog centralnog objekta, nego su oni rastureni faktički na celom terenu opštine Pirot, čak i sa više objekata u samom gradu.